Kada već govorimo o planu i programu za narednu godinu i ciljevima, šta možemo da istaknemo? Pa, s obzirom na to da je vlada Republike Srbije i Ministarstvo privrede u saradnji sa ostalim resornim ministarstvima i relevantnim institucijama za podršku razvoja preduzetništva, već od 2016. godine u okviru projekta Decenija preduzetništva kreiraju programe koje se odnose prvo na podršku mikro, malim, srednjim preduzećima i preduzetnicima. Te tako i ove godine imamo raspis javnih poziva koje se odnose na podršku i početnicima, i kako početnicima, tako i onim potencijalnim i prijavnim subjektima koji su već u poslovanju. Dakle, kao što ste rekli, i oni koji nisu sad u biznisu mogu da konkurišu i apliciraju za sredstva. Tako, i oni koji nisu imaju prilike na ovim konkursima koji su sad aktualni, dakle, raspisani nedavno, da konkurišu za dobijanje sredstava, zapravo namjenska su sredstva za opremu kojim je potrebno za obavljanje njihove delatnosti, dakle, za registraciju njihovih prijavnih subjekata. Ono što je važno, da li su to bespovratna sredstva ili ne, kakvi su uslovi? Različiti su programi od koncepta gde se jedan deo sufinansira, odnosno dobije subvencije od nacionalne službe koje su bespovratna, kada su neki drugi programi, to su sufinansiranja, dakle jednim delom su kroz kredite, jednim delom dobio je bespovratno, kad kažem kredite, to su povoljni krediti kroz povoljne uslove. Da li možemo da kažemo i to, da li su ograničena sredstva i koliko korisnika najviše može dobiti? Pa sredstva jesu ograničena, dakle na nivou cijele Srbije postoji iznos koji je opredeljen, a tako i pojedinačno, tako da se zavisi od programa, od iznosa, od dakle, opreme koje se traže, odnosno sredstva i aktivnosti koje se traže po programu. Osim tog finansijskog dela i te finansijske podrške, oni imaju takođe nefinansijsku podršku od strane na zaposlenih u razvojnim agencijama, a to je i konsulting, i savjetodavne usluge, i mentoring program koji mi sprovodimo, i pomoć u izradi biznis planova i razne obuke na temu preduzetništva koje jako koriste u unapređenju i započinjanju tog posla.